Generalni direktor Srne Radmilo Šipovac rekao je da je ova medijska kuća, zahvaljujući visoko podignutoj ljestvici profesionalnih standarda, izrasla u informativni servis bez koga je nezamisliva medijska scena Republike Srpske, BiH i regiona. Šipovac je ocjenio da potreba za objektivnim medijskim servisom kakav nudi Srna nikada nije bila izraženija, pogotovo kada se ima u vidu sve veća rasprostranjenost internet portala, blogova i društvenih mreža preko kojih se plasiraju izmišljene i neprovjerene informacije te vrši spinovanje javnosti u cilju destabilizacije društva. U takvim situacijama objektivna informacija ima izuzetnu važnost i nemjerljivu vrijednost. To su prepoznali vodeći štampani elektronski mediji u regionu, lokalne zajednice u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, diplomatsko-konzularna predstavništva, privredna društva, institucije i sfere javnog djelovanja i brojni drugi subjekti, tako da danas imamo više od 200 korisnika. On je dodao da prihodi od prodaje servisa uz redovnu tranšu vlade Republike Srpske, koja je jedini akcionar društva, garantuju stabilnost u poslovanju i ostavljaju mogućnost njenog daljeg razvoja. Centralna svečanost povodom 26 godina rada Srne biće obilježena 16. aprila u Banja Luci. Čestitke povodom krsne slave i godišnjice postojanja i rada Srni uputili su i najviši zvaničnici Republike Srpske, predsjednik Milorad Dodik, predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović, predsjednik vlade Željka Cvijanović i brojni ministri u vladi. U agenciji su trenutno zaposlena 74 radnika, dok status honorarnog saradnika ima njih 40. Agencija je osnovana 7. aprila 1992. godine na Palama odlukom Narodne skupštine tadašnje Srpske Republike BiH kao Srpska novinska agencija Srna, prva Srpska novinska agencija u BiH. Odlukom vlade Republike Srpske 27. marta 2008. godine dobila je sadašnji naziv Novinska agencija Republike Srpske Srna.